Vrbas je bio domaćin šestog po redu državnog MMA prvenstva Srbije za sve uzrasne kategorije. U ovom borilačkom spektaklu pravo učešće imali su svi domaći klubovi registrovani u MMA Savezu Srbije. Velika očekivanja bila su naravno od domaćih takmičara iz vrbaskog Unity Fight Teama, koji su ostvarili 100% učinak jer su sva tri prijavljena takmičara ostvarili pobede. U kadetskoj konkurenciji svoju prvu borbu i prvu pobedu ostvario Aleksandar Rajković, dok je u seniorima Matija Bosančić potvrdio svoju titulu prvaka Srbije u kategoriji do 93 kg. U A klasi do 77 kg novi prvak Srbije također je domaći takmičar Đorđe Bukvić. Inače, prema broju prijavljenih takmičara od kada se ono i održava, ovo je bilo najmasovnije državno MMA prvenstvo Srbije. Organizator takmičenja je MMA Savez Srbije, dok je tehnička organizacija pripala Unity Fight Teamu iz Vrbasa. Ovo je prvo državno prvenstvo za seniore, juniore, kadete i pionire koje smo mi kao domaćini radili. Do sada smo već poznati po našem turniru Fight Games, koji je otvoreno prvenstvo Vojvodine. Zapravo to je otvoreno prvenstvo i Srbije, možemo reći. Ovaj put smo bili domaćini državnog prvenstva, to je malo drugačiji koncept. U svakom slučaju imali smo najuspešnije takmičenje do sada, zato što je nastupilo preko 100 takmičara. To je rekord na državnim prvenstvima Srbije u MMA. Dobili smo neke nove prvake Srbije u C, B i A klasi. Mogu da pohvalim i naše takmičare lokalnog kluba Unity, Đorđeta Bukvića i Matiju Bosančića, koji su postali prvaci države, kao i Aleksandra Rajkovića, koji je uradio svoj prvi meč debitantski kao kadet i pobedio. Da li već imaju neki planovi, šta vas dalje očekuje takmičenja? Jedan dan odmora i krećemo dalje. Znači, sledeće takmičenje je Balkan Open, koje će se održati najvratnije u Beogradu u maju i onda idemo redom. Najuspešniji klub prvenstva bio je Ahile iz Beograda, koji je nastupio sa 16 takmičara koji su ostvarili 20 pobjeda i 7 državnih šampiona, dok je najbolji takmičar šestog državnog MMA prvenstva Srbije Ibrović Aladin iz novopazarskog kluba Sandžak Warriors. Organizacija čitavog takmičenja bila je na zavidnom nivou, a publika u Vrbasu imala retku priliku da uživa u vrhunskom MMA spektaklu.